Pokret je osnova življenja, a danas neretko čujemo od dece da su igrala futbal, a nisu potrčala jer su to radila zabavljujući se videoigricama, rekao je Ljubomir Stankić, specijalista korektivne gimnastike. On je istako da je pojava lošeg držanja tela kod dece u fazi raste i razvoja epidemije u našem društvu i uzlog nastanka deformiteta. Probleme kričnog stuba, donje ekstremiteta i, i, i grudno košu uopšte su prisutni strahovite, znači kada se govori o procentima manja je greška, ako kažem, da 100% klinaca dece u fazi rasta i razvoja ima loše držanje tela. Znači, ne govorimo o deformitetima, ne govorimo o lošem držanju tela kao jednom od jednoj fazi koja je može biti prolazna, a može biti i, i, i ne prolazna u smislu kasnijih problema, kasnijih problema koji, se, koji će pre, prerasti u neki deformitet, da li kičnog stuba, da li grudnog koša, da li nogu. Prema rečima Stankića, jedan od razloga pojave ovih deformiteta jeste nedostatak fizičke kulture i sistem sugrešenja problema. Nekada, ne tako davno, vojnik nije mogao ići u vojsku ako ima rano stopala. Ne treba više išto reći. Dakle, ko bi danas bio vojnik? A rano stopala nisu neki problem, a jesu problem. Jesu problem toliko što je to osnov, zato što je to početak našeg oslonca, odnosno mi ono stojimo na dve noge, se sa stopalima na podlozi, ako odatle nešto nije u redu, što bi rekli građevinci, ako temelj nije dobar, a nije dobar, svaka nadgradnja je loša. Jedno od rešenja jeste vraćanje profesora fizičke kulture u vrtiće i prevencija koja podrazumeva i da roditelji nauče da prepoznaju šta je pravilno držanje tela, a šta ne. Kada dete kada tata, mama, baka već ko kupa dijete primjeti različitu visinu remena, ako primjeti lopatice za različite visine. ako primjeti uh, taj neki Lorenzov trougao, to je razmak između ovaj uh, unutrašnje strane boka i ruke da je različito da je asimetrično. To su tri tačke neke koje mogu mogu da da, da budu ovaj uh, uh, znak da nešto nije u redu. Profesori su u Čačku prepoznali značaj stručnog usavršavanja vaspitača, učitelja, pedagoga, fizičkog vaspitanja i medicinskih sestara vaspitača za samostalno organizovanje časova korektivne gimnastike, zbog čega je i organizovno sunišnje predavanje i izložba, koji je današnji seminar sa praktičnim delom. Veliki broj dece ima na osnovu inicijalnih merenja, ima razne poremećaje koje profesori fizičkog prvi mogu da registruju i da negde to sugerišu roditeljima da se može na vreme diagnostikovati, odnosno kasnije vršiti razne te ovaj, vežbe i korektivna gimnastika. Podršku naporima profesora fizičke kulture pružio i član gradskog veće zadužen za sport Nemanja Trnavac. On je istakao da sa decom moraju raditi stručnjaci. Čačak kao grad sa odličnom infrastrukturom sportskom, to možemo da se pohvalimo da svaka seoska matična škola i svaka škola imaju kompletnu i skoro novu fiskulturnu salu. je upravo je to gde treba da uđu profesori i da posle nastave rade sa decom. Jer danas vi ne možete da dete to obezbedite i dosta ljudi ne radi, ne možete da obezbedite bar neke bolje uslove besplatnog treninga nekog, a ovi ljudi zaista to hoće da rade. Sa ovog skupa svima je upućena i poruka da bavljanje korektivnom gimnastikom nije bolest i da je ona sastavni deo trenažnog procesa kod vrhunskih sportista.